Dobroveče, gledate Vesti. Ja sam Milica Kurijakova, ovo su događaji dana. Uskoro konkurs za program podrške malim i srednjim preduzećima finansiran iz budžeta Srbije. 4 milijarde su predviđene da budu bespovratne. To je pre svega za nabavku opreme za proizvodnju. U Gornjem Milanovcu počeli radovi na izgradnji aneksa zgrade Vrtića Sunce. Ja i moji saradnici držimo do toga da sve ono što smo obećali mora da se realizuje. 4 većnika u Milanovcu protestovala zbog održavanja telefonske sednice veća. Neizvodljivo je na telefon doneti odluke. Mi smo mali grad, svi živimo tu na 5 km od opštine. Logično je bilo da se sazove sednica. Zašto se ne saziva opštinsko veće da radi posle vanredne situacije u državi, u opštini, posle podele sredstava, posle tih tolik podsticajnih sredstava koje se dele poljoprivredi? U Srbiji sutra sunčano i toplo vreme. U Čačku do 26 stepeni. Gostujući u našoj emisiji U središtu, generalni sekretar Privredne komore Srbije Predrag Petrović rekao je da će biti raspisan konkurs za nove programe podrške malim i srednjim preduzećima. On je podsjetio da je iz budžeta za ovu godinu vlada namenila 16,68 milijardi dinara za direktnu pomoć malim i srednjim preduzećima, a od toga su 4,4 milijarde bespovratna sredstva. Petrović je naveo da će u novoj organizaciji Privredne komore Srbije Čačak postati centar preduzetništva za celu zemlju. Uskoro se očekuje objavljivanje programa podrške malim i srednjim preduzećima, a konkurs će biti objavljen u elektronskim medijima i dnevnim listovima. Privredna komora Srbije će raditi ne samo na njegovoj promociji, već će pružati pomoć privrednicima da najjednostavnije dođu do sredstava koje vlada izdvojila iz budžeta. 4 milijarde su predviđene da budu bespovratne. To je pre svega za nabavku opreme za proizvodnju. Znači, napominjem, za realan sektor, ne za neki vid usluga, nego baš bukvalno za realnu proizvodnju. Druga stvar, to je za stimulisanje izvoza za naše klastere, gde su predviđena sredstva nekih 700 miliona dinara i za razne programe podsticaja domaćem i odnosno privatnom biznisu. Osim izdvajanja podsticajnih sredstava za mala i srednje preduzeća, u godini preduzetništva sledi reforma komorskog sistema po austrijskom modelu. Prihvaćena je ideja ovdašnjih privrednika Milana Todorovića da centar preduzetništva za Srbiju bude u Čačku. Privreda je logično da bude centar u Novom Sadu, metalna industrija da bude centar u Kragujevcu. Predlog i ja mislim da je pred usvajanjem da centar preduzetništva za celu teritoriju Srbije upravo bude u Čačku. Čačak je grad koji je bio simbol preduzetništva u staroj Jugoslaviji. Zadnje vreme više to nije moj jedan izraz, zbog čega sigurno vi to znate mnogo bolje nego ja, jer samo realna privreda, kao što smo bili danas u Velteksu i još neko čačanskih firmi, to je budućnost Srbije, mala i srednja preduzeća. Po austrijskom modelu, ali i iskustvima Nemačke, razvijaće se i sistem dualnog obrazovanja kako bi se školovao kadar potreban privredi. Privredna komora Srbije će to činiti i kroz osnivanje edukativnih centara. Uz formiranje tog centra za preduzetništvo na nivou cele Republike Srbije, formiraće se i baza podataka koji region traži koji kadar. Tako da će se po sistemu dualnog obrazovanja slično, kao ranije kad smo malo mi stari, kad smo išli na neke obuke iz praksi, praktične nastave, raditi i dualno obrazovanje neposredno u sektorima, zidari, za građevinsku industriju, za gumarsku industriju, za tekstilnu industriju, postojeće posebno edukativni centri, prilagodljivi. Gde se javi potreba, tu se formira centar u tom regionu i obučavamo kadrove. Nastavit će se sa promocijom privrede u inostranstvu, a akcenat budućeg razvoja biće ekonomska diplomatija i otvaranje Kancelarije Privredne komore Srbije u saradnji sa Ministarstvom inostranih poslova u zemljama gde za tim postoji potreba. Petrović je naveo da se i to radi po austrijskom modelu, rekavši da je razvojem ekonomske diplomatije Austrija za 2/3 povećala izvoz roba i usluga. Ministar privrede u vladi Srbije Željko Sertić i potpredsjednik Privredne komore Srbije Miroslav Miletić posjetiće sutra opštinu Lučani. Oni će na sastanku sa privrednicima čije su firme poplavljene u martu ove godine, MB Namenska, Maksima, Pan Ekspres, Aurora i Hidrokomerc, razgovarati o pričinjenoj šteti.
U Gornjem Milanovcu danas su svečano započeli radovi na izgradnji aneksa zgrade predškolske ustanove Sunce. Rok za završetak radova je 60 radnih dana, a novih oko 500 kvadratnih metara prostora omogućeće upis još 100 dece, koliko ih je trenutno na takozvanoj listi čekanja. Bageri su raskopali plato ispod jednog od objekata predškolske ustanove Sunce u ulici Vuka Karadžića. Početak gradnje aneksa vrtića je praktično i prva i jedina ovakva investicija u vrtiću posle 32 godine. To je naše obećanje, ja i moji saradnici držimo do toga da sve ono što smo obećali mora da se realizuje. Manje obećavamo, a više uvek da se uradi. Tako je i sa aneksom vrtića. Izvođači radova su Tesla DOO i Modular DOO iz Beograda. Rok za izgradnju je 60 radnih dana. Prva faza radova košta nešto više od 11 miliona dinara, dok ukupna investicija koju vodi opštinska uprava iznosi 35 miliona dinara. Sredstva su opredeljena iz budžeta opštine bez dinara zaduživanja. Očekujem tu izuzetno dobru saradnju i smatramo da je to zajednički posao sa vrtićem ovde. Imali smo izuzetno dobru saradnju sa direktorom vrtića i sa ovde zaposlenima. Očekujem da tako bude i u narednom periodu i da posle dva meseca se nađemo ovde na otvaranju ove za sve nas izuzetno značajne investicije. Da bi napravili dobar kvalitet rada, neophodno je da imamo i dobre uslove. To vam govorim dakle iz ugla nas zaposlenih, a sve to u skladu i sa osnovnim ciljem da svoj deci koje su u vrtiću obezbedimo što prijatniji, konforniji, ali i bezbedniji boravak. Ovim aneksom, ovom dogradnjom ćemo dobiti 4 dečje sobe, 4 radne sobe, što su u skladu sa standardima i normativima bi trebalo da znači da ćemo biti u prilici da oko 100 dece upišemo u vrtić, a otprilike to je onaj broj dece koje nam svake godine ostane na takozvanim listama čekanja. Projekat aneksa uradio je arhitekta Dejan Drinčić, koordinator radova biće Vasilije Vujić, a nadzor nad izvedenim radovima vršići inženjeri Anđej Jakovljević, Snežana Smiljanić i Tomislav Nešović. Danas je svima sasvim jasno da Srbija ne treba da ide u Evropsku uniju koja ne funkcioniše, izjavio je u Čačku dr. Aleksandar Popović, član glavnog odbora Demokratske stranke Srbije i kandidat za poslanika. On je naveo da je tokom vlasti Srpske napredne stranke broj zaposlenih u Srbiji prema podacima Republičkog zavoda za statistiku pao za 40.000. Da Evropska unija danas ne funkcioniše vidi se i na primjeru migrantske krize. To je međusobno posvađena zajednica, a njena članica Hrvatska ucenjuje Srbiju tražeći da odustane od svojih nasilnih interesa za ulazak u Evropsku uniju, izjavio je dr. Aleksandar Popović. Sasvim jasno, sada ja mislim svakome da u Evropsku uniju, opterećenu međusobnim sukobima, sa Velikom Britanijom koja će izaći, u Evropsku uniju koja ne zna šta hoće, u Evropsku uniju koja nije u stanju ni da konsoliduje sopstvenu monetarnu politiku, Srbija ne treba da ide. Srbija ulaskom u Evropsku uniju ima samo štetu. Ta šteta je i do sada postojala, preko 2 milijarde evra je Srbija, budžet Srbije, izgubio zbog sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju. Popović tvrdi da je notorna neistina da je tokom vlasti SNS u Srbiji otvoreno 120.000 novih radnih mesta i da zvanični podaci Republičkog zavoda za statistiku pokazuju drugačije brojke. Broj zaposlenih u Srbiji od momenta dolaska Srpske napredne stranke do danas pao za 40.000. Broj zaposlenih. Posao vlade je da otvara nova radna mesta. Posao vlade nije da broji nezaposlene i da se nada da će zbog opada broja radno sposobnog stanovništva u Srbiji, pasti i broj nezaposlenih. Posao vlade zapošljava ljude. Predsednik gradskog odbora DSS-a u Čačku Miroslav Petković najavio je da će se ta partija sa svojim koalicijnim partnerima na lokalnim izborima SPS-om i Jedinstvenom Srbijom zalagati za izmenu statuta grada i poslovnik o radu Skupštine. Razvijat ćemo kulturu, negovat ćemo tradiciju, podsticat ćemo sport, unapredit ćemo primarnu zdravstvenu zaštitu i brinut ćemo o najugroženijim slojevima naših stanovništva u gradu Čačku. Podržat ćemo domaće privrednike, izgradit ćemo industrijsku zonu,
daćemo šansu mladim ljudima da dođu na čelna, na rukovodeće i na odgovorna mesta da pokažu šta znaju i šta mogu. Na konferenciji za novinare je rečeno da je prema pokazateljima Poreske uprave prosečna plata u Srbiji 2015. u dinarima bila manja nego 2014. godine. Ponovljeno je da je DSS protiv ulaska Srbije u NATO i da je vreme za preokret i potpuno drugačiju politiku. DSS na parlamentarnim izborima nastupa u koaliciji sa pokretom Dveri. Većina penzionera u Srbiji nema osnovne uslove za život i njihov socijalni položaj je sve gori. Rečeno je na konferenciji za novinare pokreta Dveri u Čačku. Oni su uporučili da stari nisu sramota društva ni trošak, već da su njihove penzije stečeno pravo u koje vlast ne bi smela da dirne. Srbija je sve više zemlja starih i građani stariji od 65 godina predstavljaju 18% stanovništva. Prosečna starost u Čačku je 44 godine. Većina penzionera u Srbiji nema osnovne uslove za život i njihov socijalni položaj je sve gori, rečeno je na konferenciji za novinare pokreta Dveri u Čačku. To nisu prošli ljudi. Starost nije sramota, osim ako ne gledamo iz perspektive naše vlasti, koja želi da nam se što pre otarasi, jer smo mi za njih veliki trošak. Međutim, penzioneri nisu trošak ove države, oni su imali svoje penzije, zaradili su ih. Čačak nema dom za stare, ni dnevni boravak za organizovano druženje starih, nema ni bioskop, ni pozorište, malo je kulturnih sadržaja, a oni su najčešće zbog malih penzija nedostupni. Penzije su sve manje, njihovo umanjenje je protivno svim normama i zakonima, rečeno je na konferenciji za novinare pokreta Dveri. Realno gledano, one svaki dan smanjuju se. Jer ako preračunavate iznos koji se ne menja, nominalno se ne menja, a kurs dinara stalno opada, ako se upoređuje prema evru, otprilike ja sam otišao penziju pre 8 godina, moja je penzija sada ispod 50% one penzije koja je bila kad sam otišao penziju. Što znači ono priča da su nam povećali 10% i tako dalje, od toga nema ništa. Poljoprivredne penzije su nedopustivo male, a sve je manje poljoprivrednika koji uspevaju da odvoje deo prihoda za penzijsko osiguranje, kažu u Dverima. Što se tiče ljudi poljoprivrednika koji imaju penzije, oni imaju u stvari bedne penzije. Te penzije iznose od 10 do 12, 13 hiljada dinara, što je isto skoro kao i da nemaju penziju. U istom su skoro položaju i ovi poljoprivrednici koji nemaju penziju. Kako vreme ide, ova napredna vlast će ukinuti penziju, a sami ljudi neće uspeti da odvoje novac za penziju sutra. Penzioneri zaslužuju dostojanstven život i pristupačnu zdravstvenu zaštitu i socijalnu negu, a Dveri su spremne da preuzmu ulogu političkog zaštitnika penzionera, rečeno je na konferenciji za novinare ovog pokreta u Čačku. Opštinska izborna komisija proglasila je i šestu listu na predstojećim lokalnim izborima u opštini Gornji Milanovac. Pod rednim brojem 6 biće lista Demokratska stranka LDP. Tim povodom koalicija je izdala saopštenje za javnost. Na zajedničkoj listi istaknuti su kandidati Demokratske stranke i LDP-a mlađe generacije, koji većinom do sada nisu bili odbornici, odnosno nisu učestvovali u političkom životu grada. Ravnopravno su zastupljeni kandidati sa seoskog i gradskog područja, oba pola i različitih zanimanja, radnici, profesori, poljoprivrednici, inženjeri, studenti, lekari, stoji u saopštenju i dodaje se. Demokratska stranka i Liberalno-demokratska partija u Gornjem Milanovcu zaključile su u ponedeljak 21. marta predizbornu i postizbornu koaliciju za predstojeće lokalne izbore. Koaliciju čine dve programski bliske političke stranke koje slede političku ideju Zorana Đinđića, a to je nastavak izgradnje slobodnog i demokratskog društva, a ne partokratske države, kakvu smo do sada imali. Zahvaljujemo mnogobrojnim sugrađanima na pruženoj podršci prilikom prikupljanja potpisa za zajedničku listu, a očekujemo isto i tokom izbornog dana 24. aprila kako bismo zajednički nastavili izgradnju kvalitetnije lokalne zajednice. Stoji u saopštenju Demokratske stranke i Liberalno-demokratske partije u Gornjem Milanovcu. Opštinska izborna komisija u Požegi do 4. aprila proglasila je pet izbornih lista.
Pod rednim brojem 1 je izborna lista Aleksandar Vučić – Srbija pobeđuje. Broj 2 je lista Milovan Mićović za našu Požegu – DS, SPO, LDP, Nova. Treća je lista Ivica Dačić – SPS, JS, Dragan Marković Palma. Četvrta – dr. Vojislav Šešelj – Srpska radikalna stranka. I pod brojem 5 – Srpski pokret Dveri za zdraviju opštinu Požega. Prve tri izborne liste imaju po 52 kandidata za odbornike, koliko skupština i broj odbornika, pa ispunjavaju uslove za određivanje predstavnika u prošireni sastav OIK-a, navodi se u saopštenju. Izborna lista broj 4 ima 22 kandidata, a lista broj 5 18 kandidata. Pa, saglasno članu 14 stavu 6 Zakona o lokalnim izborima, ne ispunjavaju uslove da odrede svoje predstavnike u prošireni sastav OIK-a. Povodom 4. aprila, Dana studenata, omladina opštinskog odbora SNS-a u Gornjem Milanovcu organizovala je prezentaciju za svoje članove pod nazivom Kako najuspešnije napisati biografiju za posao CV. Tim povodom stranka je izdala saopštenje za javnost. Tom prilikom studenti su razmenili iskustva sa starim kolegama koji su im dali korisne savete kako da se najuspešnije predstave kod budućih poslodavaca. Tom prilikom omladinci Srpske napredne stranke istakli su da sa svojim znanjem i školom žele da doprinesu razvoju Gornjeg Milanovca i da konačno zaustave trend odlaska u Beograd i inostranstvo i da će dati svoj doprinos da lista Aleksandar Vučić Srbija pobeđuje kako na republičkim, tako i na lokalnim izborima dobije najveći broj glasova. Također su istakli da jedino Dejan Kovačević kao mlad, obrazovan i porodičan čovek sa bogatom radnom karijerom može da predstavlja i vodi opštinu Gornji Milanovac. Stoji u saopštenju opštinskog odbora Srpske napredne stranke. Četiri većnika opštine Gornji Milanovac protestovala su jer su protiv održavanja telefonskih sednica veća. Oni su danas održali konferenciju za novinare ispred skupštinske sale u kojoj se održavaju sednice veća. Novinarima su se obratili većnici Radovin Veselinović i Srđan Milićević iz SNS-a, Desimir Jovanović iz Nove Srbije i Dragan Kamaljević, kako tvrdi još uvek član SPS-a, jer nije okončan spor po njegovoj tužbi na odluku glavnog odbora SPS-a da ga izbaci iz članstva. Četiri većnika na protest su se odlučila u znak nepristanka da se održi takozvana telefonska sednica opštinskog veća, na kojoj su, kako tvrde, donete većma odluke o raspodeli finansijskih sredstava indirektnim budžetskim korisnicima. Neizvodljivo je na telefon doneti odluke. Mi smo mali grad, svi živimo tu na 5 km od opštine. Logično je bilo da se sazove sednica veća koja će se održati i razmatrati se o svim tačkama po naosob. Zašto se ne saziva opštinsko veće da radi posle vanredne situacije u državi, u opštini, posle podele sredstava, posle tih toliko podsticajnih sredstava koje se dele poljoprivredi, podele za kulturu i verske objekte i mnogo, mnogo stvari, opštinsko veće nema uvida šta se trenutno radi. Većnici nisu mogli ni u salu u kojoj se inače održavaju sednice opštinskog veća, jer, kako kažu, nadležne službe nisu htjele da im otključaju vrata. I ovo ovdje što smo danas, ovo je nedopustivo da mi ne možemo da uđemo u salu koju može, a telefonska sednica od 7 tačaka može. Većnici protestuju i zbog toga što se o nekoliko po njima hitnih tačaka ne donose odluke, jer predsjednik opštine odbija da sazove sednicu veća. Od 2008. godine traje spor koji mjesna zajednica Pranjan i javno preduzeće za puteve vode pred opštinskim sudom u Čačku i sada su mi došla neka cifra neverovatna da plati mjesna zajednica Pranjan i mi ta sredstva nemamo. To je cifra od nekih 6,5 miliona plus zatezna kamata za 8-9 godina. Imamo još problema gde je u Dragolju urađeno negde oko 300 metara puta, to je koštalo 1.200.000 i ljudi nisu zadovoljni sa tim. Urađen je put kroz neku šumu prokopan koji ne mogu da koriste, uopšte ne mogu da ga koriste, ti ljudi gde je tamo urađeno. Plus Kalimanići, mesna kancelarija u Kalimanićima, adaptacija te kancelarije, dato je 1.500.000. Znači 1.500.000 u Kalimaniće, 1.200.000 u Dragolj za put, 420.000 Jovica svome sinu, a doktori u domu zdravlja voze neispravna i neregistrovana vozila,
Tako da pre neki dan je doktor bio u Dragoljutru, u Varnicama mu ispao menjač iz kola. U kratkom komentaru posle konferencije ispred zaključenih vrata, predsednik opštine je rekao da su telefonske sednice i ranije održavane, da su sve odluke donete na prethodnoj i telefonskoj legitimno donete odlukom većine većnika, te da će naredna sednica biti održana najverovatnije već naredne sedmice. Gledate vesti, ako ostanete sa nama, u nastavku ćete videti. Ko je podržao akciju pošumljavanja Lučana, koju je pokrenula lokalna samouprava? Kako protiče akcija dobrovoljnog davanja krvi u čačanskim srednjim školama? Ranije je doneta odluka opštinskog veća opštine Lučani o pošumljavanju ove varošice, danas je počela da se realizuje. Akciju lokalne samouprave podržala je i Neda Nikolić iz Lučana, koja je imala želju da svojom donacijom oplemeni prostor na ulasku u Lučane sadnicama japanske šljive i kanadskog crvenolisnog javora. Realizacijom ove akcije Neda Nikolić iz Lučana želi da nastavi tradiciju svoga oca Mladena Kuzmanovića u očuvanju životne sredine. On je naime jedan od pionira u reciklažnoj industriji, tako da je još od 1997. godine prerađivao 200 tona starog papira na godišnjem nivou. Kada to pretočite u neku količinu zaštićenih šuma koje bi morale biti posečene da se adekvatna količina proizvede od celuloznog vlakna, to je nekih 18 hektara šume na godišnjem nivou. Imajući u vidu da se on time bavio dve decenije unazad, onda su to značajni doprinosi, značajni rezultati. Neda kaže da je ovim alternativnim načinom imala nameru da sačuva uspomenu na pokojnog oca, a ujedno i uključi mlade ljude u taj proces. Tako da će u ovoj akciji učestvovati i učenici Srednje škole Dragačevo iz Lučana. To je deo njihove praktične nastave, pošto su oni u proteklim godinama u realizaciji te praktične nastave dolazili kod njega i upoznavali se sa reciklažnim postupkom. Nedinu akciju i želju da oplemeni ogoljeni prostor na ulasku u Lučane sadnicama japanske šljive i kanadskog crvenolisnog javora podržala je lokalna samouprava. Zahvaljujući gospođi Nedi Nikolić, koja je donirala 30 sadnica japanske šljive i crvenolisnog kanadskog javora, koji prostor će biti oplemenjen. Kao što vidite, ovo su već odgajene i velike, velike sadnice i koje će svoj cvet pružiti na pogled i uživanje građanima Lučana i zaista gospođi Nedi velika zahvalnost. Ovo će biti spomen drvored njenom pokojnom ocu Mlađu, koji je jedan od prvih ljudi u Lučanima koji je krenuo da se bavi reciklažom i zaštitne životne sredine. Prema rečima predsjednice Lučanske opštine, lokalna samouprava planira da pošumi i padine stare i nove kolonije gde su zbog bolesti suše četinari posečeni. Radovi na uređenju ovog prostora bit će završeni do jeseni, kada će početi pošumljavanje sa četinarima. Dok smo postavljali sadnice, razmeravali, u planu je ono što je sinula ideja. Čim se tri žene sastave, tu uvek ima nekih novih ideja, naravno za plemenite stvari. S desne strane ulice je jedan uzani pojas zelene površine pored gradskog kanala i planiramo da i to bude predmet ozelenjavanja. Najverovatnije će to opet biti neko cvetno drveće, samo ćemo gledati da se vreme cvetanja ne poklapa sa ovim biljkama. Tako da ulepšat ćemo grad najbolje što može. Lepšem estetskom izgledu Lučana svoj doprinos i u buduće želi da da Neda Nikolić, jer kako kaže, ima nameru da ovu akciju pretvori u tradicionalnu. U okviru prolećne akcije dobrovoljnog davanja krvi, koja se tradicionalno održava u srednjim školama, u Čačku su svoju humanost danas pokazali učenici tehničke škole. Akcija je započela juče u ekonomskoj školi. Krv sutra daju gimnazijalci, u četvrtak učenici prehrambene i medicinske škole, a u petak đaci mašinsko-saobraćajne škole. Organizator akcije je Institut za transfuziju krvi Srbije u saradnji sa Crvenim krstom Čačak.
Brojni učenici završnog razreda tehničke škole u Čačku učestvovali su u akciji dobrovoljnog davanja krvi, koju je organizovao Crveni krst u saradnji sa Institutom za transfuziju krvi Srbije. Na ovaj način, poklanjanjem krvi spasili su mnoge živote i dokazali da iako mladi ljudi prepoznaju prave vrednosti. Drugi put dajem krv, dobro se osjećam i želim da pomognem nekome. Ovo je sve iz humanosti. Ništa nije bolno i posle davanja krvi potpuno se normalno osjećam. Osjećam se isto kao pre nego što sam dala krv. Dajem drugi put krv, dajem da bi pomogao drugima. Tako. Pa ne boli ništa, znači nema čega se plaše, ljudi samo malo pecne i to je to, ništa. Tradicionalna akcija dobrovoljnog davanja krvi u srednjim školama u Čačku je počela juče u ekonomskoj školi, a odziv učenika bio je odličan. Ovih 5 dana smo u vašem gradu, divnom gradu koji je poznat zaista po humanosti. Za sada protiče sve zaista kako treba. Juče smo bili u ekonomskoj školi gdje je 49 đaka dalo krv. Bili smo prezadovoljni akcijom i sa njihovim odzivom i ovim prilikom se zahvaljujemo. Danas smo ovdje u tehničkoj školi gdje je opšte poznato da ovdje zaista budu velike cifre. Đaci su zaista izvanredni, spremni za ovaj čin humanosti, tako da smo ovdje do 2 sata i očekujemo zaista veliku cifru. Lekari Instituta za transfuziju krvi Srbije zahvaljuju u ime brojnih pacijenata svim srednjoškolcima koji su učestvovali u akciji dobrovoljnog davanja krvi. Ističu da je davanje krvi povlastica zdravih ljudi. Krv mogu dati zdrave osobe od 18 do 65 godina starosti. Muškarci mogu dati krv svaka 3 mjeseca, a žene svaka 4 mjeseca. Uvek su potrebne sve krvne grupe, zbog nekih godišnjih odmora, prolećnih raspusta. Uvek je potrebno da postoje te neke rezerve da bi zdravstvene ustanove mogle da radi svoj posao neometano. I ono što je bitno da krv naravno ide za sve bolesnike i ljude sa svih, pre svega u Beogradu, za sve one koji se leče u Beogradu iz ovih krajeva, znači jednostavno za te zdravstvene institucije. To je ono što je najbitnije, da uvijek rezerve budu na zavidnom nivou da bi potrebe bile zadovoljene. Krv sutra daju čažanski gimnazijalci, u četvrtak učenici prehrambeno-ugostiteljske i medicinske škole, a u petak đaci mašinsko-saobraćajne škole. Povodom predstojećeg Vaskrsa, kolo srpskih sestara Nadežda Petrović iz Čačka organizuje humanitarnu akciju prikupljanja pomoći za naše socijalno ugrožene sugrađane. Iz ovog humanitarnog udruženja pozivaju Čačane da pomognu koliko mogu, donirajući hranu, sredstva za higijenu, odeću, obuću, igračke, školski pribor. Novčana pomoć može se uplatiti na tekući račun broj 155-24079-38 kod Halk banke. U Srbiji će u sredu biti sunčano i veoma toplo vreme. Minimalna temperatura u Čačku biće 11, a najviša dnevna 26 stepeni. Sledi i opširni izveštaj o vremenu za naredne dane. U Srbiji će sutra preovlađivati sunčano i toplo vreme, dok su posle podne i krajem dana na jugozapadu zemlje uz lokalni razvoj oblačnosti mogući kratkotrajni pljuskovi s grmljavinom, saopštio je Hidrometeorološki zavod. Vetar će biti slab do umeren južnih pravaca. Jutarnja temperatura od 8 do 15, a najviša dnevna od 25 do 29 stepeni. U četvrtak veoma toplo, malo do umereno oblačno, a jugoistočni vetar u pojačanju. U petak promenljivo oblačno i malo svežije, vetrovito, mestimično s kišom i lokalnim pljuskovima s grmljavinom. Vetar će biti slab i umeren jugoistočni, u Košavskom području jak, povremeno i olujne jačine. U subotu uglavnom oblačno i hladnije, mestimično s kišom, pljuskovima i grmljavinom. Vetar će biti u slabljenju i skretanju na zapadni i severozapadni. U nedelju prestanak padavina i postepeno razvedravanje, najpre na severu i zapadu. Najjeftinija fiksna telefonija u Srbiji. Za samo 290 dinara mesečno dobijate besplatan priključak na našu mrežu, besplatan prenos broja, 100 besplatnih minuta i potpuno besplatne razgovore u mreži i druge besplatne opcije, pozivanje hitnih službi, identifikacija poziva, preusmeravanje poziva, poziv na čekanju. Razgovarajte sa inostranstvom po najpovoljnijim cenama.
Za sve korisnike Telemark telefonije čak 2 godine bežičnog interneta besplatno. Dosta je bilo skupih pretplata. Vreme je da opušteno razgovarate. Ukoliko nemate vremena da nas posetite, javite se i mi dolazimo kod vas. Telemark telefonija, jer imate pravo na komunikaciju bez ograničenja. Evo tandema da korova nema. Čif Max se u pohod sprema. U jednom pakovanju svako je čuo Čif i Nikogan su idealan duo. Prskanje jedno dovoljno je vredno da se herbicidi zalepe iz prve i da od korova ne bude ni mrve. Kukuruzi se korova ne boje kad u Čif Maxu zajedno stoje Čif i Nikogan. Jedina potrebna linija odbrane kukuruza Čif Max. Jer zemlja ne može sama, Adama. U vestima sada podsjećamo na informacije dana. Uskoro konkurs za program podrške malim i srednjim preduzećima finansiran iz budžeta Srbije. 4 milijarde su nam predviđene da budu bespovratne. To je pre svega za nabavku opreme za proizvodnju. U Gornjem Milanovcu počeli radovi na izgradnji aneksa zgrade Vrtića Sunce. Ja i moji saradnici držimo do toga da sve ono što smo obećali mora da se realizuje. 4 većnika u Milanovcu protestovala zbog održavanja telefonske sednice veća. Neizvodljivo je na telefon doneti odluke. Mi smo mali grad, svi živimo tu na 5 kilometara od opštine. Logično je bilo da se sazove sednica. Zašto se ne saziva opštinsko veće da radi posle vanredne situacije u državi, u opštini, posle podele sredstava, posle tih tolik podsticajnih sredstava koje se dele poljoprivredi? U Srbiji sutra sunčano i toplo vreme. U Čačku do 26 stepeni. Vesti su završene. Hvala na pažnji. Podsjećamo da nas možete pratiti i putem web stranice tvtelemark.rs i portala regionalnevesti.net. Doviđenja.